Na današnji dan, prije tačno 20 godina, obnovljen je stari most u Mostaru. Tim povodom organizovana je prva međunarodna konferencija Mostar 2024 i dijalog za budućnost, kao prilika za promociju pomirenja i suživota kroz isticanje starog mosta i starog grada Mostara kao simbola multikulturalizma i saradnje. Dijalog za budućnost, kako kaže i ime današnje konferencije, treba biti zajednički motiv da zajedno radimo na rješavanju izazova koji su pred nama. Samo zajedno možemo graditi Evropsku Bosnu i Hercegovinu. Zemlju, tri jednakopravna konstitutivna naroda i svih njezinih građana. Pored brojnih visokih zvaničnika iz regiona i svijeta, učesnik diplomatskog panela na temu povezujući prošlost, sadašnjost i EU budućnost bio je i Burhanettin Duran, zamjenik ministra vanjskih poslova Republike Turkije. Ancak ben önümüzdeki yeni Mostar Köprüsü'nün tekrardan yeniden inşasının yıl dönümlerinde daha iddialı bir başlık seçilmesini tercih ederim. Mostar sadece kültürleri bir araya getirmiyor. Aslında Avrupa'nın ve Balkanların farklı kültürlerinin, dinlerinin, milletlerinin, etnisitelerinin bir aradalığını ve bir arada yaşamasını temsil ediyor. Kako je Mostar za mnoge simbol stradanja, ali i preživljavanja. Upravo iz ovog grada, potpisivanjem zajedničke izjave za budućnost, želi se podstaći na dijalog, saradnju, razvoj i integraciju zemalja Balkana u EU.